U prigodnom kulturno-umjetničkom programu na Svečanoj akademiji, koja je održana povodom krsne slave i dana opštine Istočna Iliđa, nastupili su horovi osnovne škole Petar Petrović Njegoš i gimnazije i srednje stručne škole Istočna Iliđa. Sekset harmonika također iz gimnazije i srednje stručne škole, a pred publikom su pročitani i najbolji literalni radovi nagrađeni na konkursu koji je opština raspisala povodom Đurđevdana. Govoreći o rezultatima ostvarenim između dvije krsne slave, načelnik opštine Istočna Iliđa Predrag Kovač istakao je kao važnu činjenicu da bez obzira što je budžet opštine mnogo manji nego prethodnih godina, nije zaustavljen razvoj opštine i u kapitalne projekte uloženo je 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Cilj je svakako bio ne zaustaviti razvoj opštine Istočna Iliđa, odnosno što je moguće više i kvalitetnije pomoći domaću privredu. Činjenica je također da smo mi uspjeli u svemu tome na način da je evo i naša privreda još uvijek, mada dobro pogođena krizom, živa, mislim na privredu koja se bavi građevinom, i ono što je bio zadatak nas kao lokalne zajednice, a to je da plasiramo sredstva, odnosno da nešto tipa javnih radova postoji i radi se na području opštine Istočna Iliđa kako bi naše firme i naši stanovnici preživjeli. To smo uspjeli zahvaljujući evo, između ostalog i donatorskim sredstvima sa različitih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, naravno nešto i svojim vlastitim sredstvima. Opština Istočna Iliđa će i u buduće nastaviti da ulaže u razvoj opštine, rekao je Kovač. Trenutno najveći projekat na području opštine koji će donijeti nova radna mjesta je izgradnja državnog zatvora za koji je već završena sva potrebna infrastruktura. Osim ovog, opština će kroz različite projekte pomoći i otvaranju novih radnih mjesta. S druge strane, kroz razne projekte koje je opština pokrenula, svako ko je zainteresovan da započne biznis, pa makar se taj biznis zvao i zapošljavanje jednog novog radnika, imat će svesrdnu pomoć opštine Istočna Iliđa, ne samo u pogledu brzog rješavanja neophodne papirologije, nego čak i novčane, jer su takvi i naši projekti za pomoć preduzećima i poljoprivredi. Na Akademiji povodom slave opštine uručene su povelje i zahvalnice pojedincima i kolektivima za doprinos razvoju opštine. Zahvalnice su dodijeljene radnicima angažovanim na čišćenju snijega za vrijeme elementarne nepogode, a posebne povelje dobili su direktor osnovne škole Petar Petrović Njegoš, Smilja Kovač i književnik Željko Pržulj. Najviše priznanje povelju opštine dobio je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Vinko Radovanović, koji je istakao da svako priznanje nosi sa sobom i obaveze i da je dužnost svih koji ga dobiju da ga i opravdaju. Opština Istočna Iliđa mislim da je u odnosu na druge opštine, možda sa opštinom Istočno Novo Sarajevo, s obzirom da su to dvije susjedne opštine, i možda postigla najveći napredak u prethodnom periodu, naročito u ovom postdejtonskom periodu, gdje i opština Istočna Iliđa i opština Istočno Novo Sarajevo i infrastrukturno, a i sa brojem stanovnika puno više napredovali nego ostale opštine. Naravno, ja se u svom radu trudim da sve opštine posmatram ravnopravno i svaka opština zauzima svoje mjesto u gradu Istočnom Sarajevu. Naravno, ove dvije opštine su, kažem, razvojno najviše napredovali, ali strateški i geostrateški i interesno sve ostale opštine su također veoma značajne za grad Istočnog Sarajeva. Povodom krsne slave opštine organizovan je niz kulturnih i sportskih manifestacija na različitim lokacijama u opštini. Povodom Đurđevdana sveta liturgija biće služena sutra u svim hramovima u opštini Istočna Iliđa, a obred lomljenja slavskog kolača održat će se u crkvi Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama.